Pandemija koronavirusa učinila je da svoje tijelo osluškujemo više nego ikad. Ipak nije svaki umor ili bol u mišićima karakterističan za COVID. U temi jutra govorit ćemo o štitnoj žlezdi, jer u posljednjih nekoliko godina svjedoci smo da se sve više pažnje poklanja upravo štitnoj žlezdi, da je zovu možda negdje i bolesti današnjice. Koliko je to zapravo tačno i koliko treba da idemo na redovne kontrole i da vadimo sve one hormone koje negdje prate štitnu žlijezdu i šta nam govore upravo ti hormoni i ta antitijela u krvi koje imamo i šta zapravo predstavlja štitna žlijezda u našem tijelu, sve ćemo saznati od gošće jutarnjeg programa. To je doktorka Sonja Bobić-Zarač, specijalista nuklearne medicine Univerzitetskog kliničkog centra Republike Srpske. Dobro jutro, dobrodošli u jutarnji program. Dobro jutro, hvala Darija na vama i ekipi jutarnjeg programa na poziv za gostovanje u vašoj emisiji. Evo, prije nego što šta je štitna žlijezda i šta nam zapravo pokazuju ta antitijela u krvi. Ono što je interesantno i negdje, evo, i obe smo roditelji, ali negdje vi to iz svog ugla znate. Ja sam se baš iznenadila kada ste rekli da neke stvari radite u zavodu na kojem radite. Pa o čemu se zapravo radi? Da upoznamo sve roditelje zapravo o čemu je riječ. Ovako, ja dolazim iz Univerzitetskog kliničkog centra Republike Srpske, radim na Kliničkom zavodu za nuklearnu medicinu i bolesti štitne žlijezde. Ono što moj odjel čini nešto malo posebno u odnosu na druge odjele koje se bave sa problemima štitne žlijezde jeste što mi neke stvari radimo koje se ne rade na drugim odjelima. Pa, na primjer, od običnog klasičnog pregleda i ultrazvuka štitne žlijezde radimo punkciju i radimo scintigrafiju štitne žlijezde, koja nam je jako značajna da možemo izdiferencirati one grupu pacijenata koji imaju čvorove na štitnoj žlijezdi koji će imati nekakve koriste od uzimanja terapije, za razliku od one grupe pacijenata koje neće imati koriste od uzimanja terapije. Zatim imamo terapijski blok, to su nam pacijenti koji leže, to su pacijenti koji imaju karcinom štitne žlijezde i koji kod nas primaju vid hemoterapije od kojih ne opada kosa, a to je radioaktivni jod. Pored toga imamo i SPECT CT kameru, tako da kod pacijenata koji imaju medularni karcinom štitne žlijezde radimo sken cijelog tijela sa jednim radiofarmakom koji se zove alkalni DMSA i kod tih pacijenata možemo da pratimo recidiv i da otkrijemo udaljene metastaze koliko postoje. Ovo što ste spomenuli malo prije, što je vjerovatno široj populaciji nije poznato, od 2007. godine rade se screening testovi sve jedne rođene bebe u Republici Srpskoj. To je takozvani Gatrijev test. Znači svaka beba u porodilištu, još kad se rodi i u Banja Luci i u drugim porodilištima širom Republike Srpske, bebama se iz pete uzima nekoliko kapljica krvi i to se šalje na moj odjel. Na moj odjel se u dva akta određuje neonatalni TSH, to je znači koja je TSH vrijednost djeteta, znači u organizmu kad se rodi. Ukoliko su oba puta povišeni, mi tim bebicama uključujemo terapiju levotiroksinom, to je naravno doživotna terapija. Međutim, zašto je to jako važno? Važno je zbog toga što ta djeca izrastaju, znači normalno budu zdravi i pravi i apsolutno nemaju nikakvih ni neuroloških oštećenja, ni onog poznatog kretenizma. E dobro, to je dobro da znamo svi, s obzirom da evo u nekom razgovoru prije nego što ćemo se uključiti upravo uživo, rekli smo malo ko od nas pogleda sve te otpusne liste, ali dobro je znati zapravo šta se to sve radi i zbog čega se prate djeca, upravo zbog toga svega da ne bi nešto poslije bilo. Kada govorimo o štitnoj žlijezdi, evo negdje u uvodu sam rekla da je to negdje bolest današnjice, da tako kažem. Svi mi pričamo o štitnoj žlijezdi, unazad nekoliko godina se priča o štitnoj žlijezdi i dobro je da se priča, obzirom da se negdje podiže svijest upravo o svemu onome što nosi štitna žlijezda. Šta je ona zapravo? Šta nam ona predstavlja i šta nam predstavljaju ta antitijela u krvi? Ovako, počet ću odmah o tome šta je štitna žlijezda. Jedan mali organ koji se nalazi na prednjoj strani vrata, neposredno ispod grkljana i lako je dostupna za bilo kakve metode, znači poput ultrazvuka i ostalih metoda koje se koriste da bi se otkrili neki od poremećaja rada štitne žlijezde. Rekla sam da je to mala žlijezda, svega 30 grama težine, međutim najveća žlijezda sa unutrašnjim lučenjem koja sekretuje i luči hormone. Ona ima izgled leptira i osjetljiva je na uticaje spoljašnje sredine baš poput leptira. Znači ima desni i lijevi režnje štitne žlijezde i jedan mostić koji povezuje te režnjeve, to se naziva istmus. Ona sekretuje hormone, a nalazi se pod uticajem hipofize i hipotalamusa, znači centara koji dolaze iz mozga. U onom momentu kada se bilo kakav prekid nalazi, znači između hipofize, hipotalamusa ili štitne žlijezde, nastaje neki od poremećaja rada štitne žlijezde.
U današnjem savremenom svijetu otprilike svaka 20. osoba ima neki vid poremećaja rada štitne žlijezde. Češće nešto oboljevaju žene, međutim u onom momentu kad obole muškarci često se desi da se kod njih nešto malo iskomplikuje. Obzirom da znači svaka 20. Osoba oboli od toga, postavlja se pitanje zbog čega. Najvjerovatnije je da ovaj naš savremeni način života i svakodnevna izloženost stresu kojim smo mi izloženi dovodi do toga da je porast incidencije ove bolesti u svijetu. U stresu se luči jedan hormon kortizol, to je hormon nadbubrežne žlijezde koji može prouzrokovati čitavu buru organizmu i između ostalog da djeluje i na rad štitne žlijezde. Da bi štitna žlijezda normalno funkcionisala i da bi održala naš balans u organizmu, neophodno je da mi njoj obezbijedimo znači, neophodne nutritivne materije, znači, pravilnu ishranu, redovnu fizičku aktivnost, malo kvalitetnijeg sna, malo vremena za opuštanje da se posvetimo samoj sebi. Onog momenta kad pacijenti nama dođu, znači radimo prvo pregled i moram da naglasim da je veoma važno da kažete svom ljekaru šta uzimate od svakodnevne redovne terapije iz razloga zato što pojedina neurološka terapija, kardiološka ili psihijatrijska terapija može da poremeti sam rad štitne žlijezde, a onog momenta kada se ti lijekovi isključe i kada se da adekvatna zamjena, znači jednostavno rad štitne žlijezde se ponovo oporavi. Zato je to neophodno. Radimo obavezno pacijentima ultrazvučni pregled štitne žlijezde, pogotovo u današnjem periodu kad postoje ovi 4D ultrazvučni aparati, odnosno ovaj savremeni aparati koji imaju color doppler, gdje mi možemo otkriti i najsitnije promjene poput milimetar 2-3. E sad, ono što mene negdje zanima, evo rekli ste da 20% populacije, ajde da to su neka istraživanja, da ima neki poremećaj rada štitne žlijezde, da li je u porastu u posljednjih nekoliko godina upravo, da li su u porastu osobe koje imaju bilo kakav poremećaj rada štitne žlijezde? Je li se više otkrivate takvih slučajeva? Da. Rekla bih da jeste, ali tri tačkice. U smislu, danas je, mi smo svi dostupni svojim pacijentima. Tako da se oni češće javljaju na pregled. Samim tim što se češće javljaju na pregled, ranije se otkrivaju neke bolesti i danas su daleko rjeđe komplikacije nego što je to nekad bilo. Ono što bi preporučila da otprilike svaka osoba bi trebala bar jednom godišnje da dođe na taj ultrazvučni pregled, pogotovo oni pacijenti koji znaju da imaju neki vid oboljenja štitne žlijezde, kod onih kojih se sumnja da postoji neki od oblika poremećaja štitne žlijezde, zatim tu su pacijenti koji imaju genetsku predispoziciju za razvoj štitne žlijezde. Bila kakva nejasna febrilna stanja, naglo dobijanje na tjelesnoj težini, naglo gubljenje na tjelesnoj težini, pogotovo žene koje planiraju trudnoću, trudnice i svi ovi pacijenti koji imaju nekakvu redovnu terapiju koju sam spomenula, znači kardiološku, psihijatrijsku ili neurološku terapiju. Pričat ćemo i o trudnicama, pričat ćemo i o poremećaju rada štitne žlijezde. Ono što se naslanja upravo na tu vašu priču jeste moje sljedeće pitanje. Evo, rekli smo da smo savjesniji postali, između ostalog, zato što idemo češće na preglede, ali nije opasno kada na svoju ruku izvadimo nalaze. Opasno je kada sami sebi određujemo terapije. Vjerujemo da su brojne štetne posljedice ovakve prakse, a imamo i danas toga. Moramo reći, zaista ima danas toga, dostupan nam je internet i mnogo toga tamo pronađemo. Jeste. Nije nikakav problem da odete u laboratoriju da izvadite ona dva osnovna hormona od kojih se kreće TSH i FT4 pa da potražite konsultaciju ljekara koji se bavi s tim pitanjem. Ali veliki problem nastaje kada gledate nalaze od vaše komšije ili kad konsultujete doktora Googla pa samim tim sebi onda uključujete terapiju. Veliki tad problemi mogu nastati. Pogotovo zato što, na primjer, terapija kod hipotireoze levotiroksinom može imati značajna interakcija ako se uzima sa drugim lijekovima, pa je teška i apsorpcija, tako da bi zaista trebali u svakom slučaju da konsultujete ljekara, odnosno specijalistu koji se bavi s tom oblašću. Jasno. Od čega nas štiti štitna žlijezda? Pa štitna žlijezda nas štiti od negativnih uticaja iz okoline, ali bismo mi tu trebali malo da usporimo svoj tempo života, da se bavimo fizičkom aktivnošću, da se pravilno hranimo, da imamo kvalitetan san, da malo usporimo, da između svega ovoga što žurimo, jurimo, da ste
stignemo sve i na poslovnom i na privatnom planu, trebamo nekad da usporimo. Štitna žlijezda reguliše mnogobrojne procese u organizmu i pod njegovom kontrolom su mnogi organi i organski sistemi i zato je veoma značajno da štitna žlijezda radi u balansu, da naš organizam ostane u balansu. Znači, onog momenta da bi ona štitila nas, neophodno je da mi malo zaštitimo nju i da njoj damo ono što je njoj potrebno da bi ona normalno radila i funkcionisala. Dakle, uz pravilnu ishranu, uz fizičku aktivnost, tu negdje postižemo taj balans. Yes. Dakle, treba naći vremena za mnoge stvari i ne treba zanemarivati sebe. Kada spominjemo te poremećaje rada štitne žlijezde, koji su to najčešći oblici? Najčešći oblici jeste usporen rad štitne žlijezde, odnosno hipotireoza, ubrzan rad štitne žlijezde, hipertireoza. Zatim imamo struma, odnosno u narodu poznato kao gušavost, koja može biti praćena sa ili bez prisustva čvorova na samoj štitnoj žlijezdi. Zatim tu imamo upale štitne žlijezde, akutna, znači bakterijski izazvana, subakutna, virusno izazvana i hronična, ono što svi već čuli za nju, to je onaj čuveni Hashimoto tiroiditis. Pored toga imamo benigne i maligne tumore štitne žlijezde i nešto što je rijetko prisutno, ali nažalost prisutno, metastaze drugih karcinoma u samoj štitnoj žlijezdi. Što se tiče hipotireoze, znači usporenog rada štitne žlijezde, tada se hormoni štitne žlijezde ne proizvode u dovoljnoj količini koje je potrebna našem organizmu da bi normalno funkcionisao. Jedan od razloga može biti samo oštećenje štitne žlijezde, to je na primarnom nivou, zatim na sekundarnom ili tercijarnom nivou oštećenje hipofize ili hipotalamusa koji regulišu njen rad zbog, na primjer, bolesti ili tumora hipofize. I rijeđe nešto, to je kvaternalni oblik bolesti kada periferna, odnosno ciljna tkiva na koja štitna žlijezda djeluje, postanu rezistentni na hormone štitne žlijezde. Ono što je najčešći razlog jeste atrofija same štitne žlijezde i smatra se da je atrofija štitne žlijezde u stvari završna faza samog Hashimoto tiroiditisa. Žlijezda postane prožeta limfocitima i ne proizvodi tad dovoljno hormona. Zatim imamo jedno oboljenje koje je subakutno oboljenje štitne žlijezde koje isto može da prouzrokuje hipotireozu. Hipotireozu prouzrokuju operacije na štitnoj žlijezdi kad su one indikovane, kada nam je nešto sumnjivo, kad imamo ciste i čvorove koji su nam sumnjivi. Nakon davanja terapije radioaktivnog joda kod pacijenata koji se liječe od hipertireoze i tada nam je hipotireoza, da kažem, prihvatljiva iz razloga zato što je hipertireoza nešto što oštećuje srce i kad damo tim pacijentima radioaktivni jod, to je, da kažem, poželjni, neželjeni efekat te terapije. Pored toga, pojedini lijekovi mogu da prouzrokuju hipotireozu. To je, na primjer, amiodaron, jedan antiaritmik koji je jako značajan, ali koji može da prouzrokuje hipotireozu. Zatim litijum, lijek koji se koristi u psihijatrijskoj terapiji, jodna kontrastna sredstva, mada su ona danas i napuštena. Što se tiče hipotireoze, ona se liječi, nažalost, doživotnom terapijom, ali ide substitucijona terapija do kraja života levotiroksinom. Ono što bih naglasila, što je jako važno pacijentima, da je neophodno da se uzima na prazan želudac. A ako pijete kafu, čaj, neophodno je da sačekate bar pola sata i sat vremena zbog apsorpcije. Ukoliko usto uzimate kalcijum ili antacide koje sadrže kalcijum, oni mogu da utiču na apsorpciju. Neophodno je da začekate da prođe jedan vremenski period, odnosno najidealnije bi bilo nekakvih 4 sata. I drugi lijekovi mogu također da utiču na apsorpciju lijeka, tako da je neophodno da kad idete kod ljekara da ga konsultujete oko uzimanja te terapije. Svakako. Ono što me zanima jeste kada se otkrije, to jest generalno kada govorimo o bilo kakvoj bolesti, negdje uvijek te prve simptome povezujemo da nas nešto boli. Da li boli štitna žlijezda? To je jako dobro pitanje. Štitna žlijezda boli. Može da boli kada se javi jedan oblik oboljenja štitne žlijezde, to je subakutni tiroiditis, odnosno dekvervenov tiroiditis. To je jedno virusno oboljenje koje se najčešće javlja u proljećnom ili u jesenjem vremenskom periodu. Najčešće se javlja nakon upale grla ili upale gurnih respiratornih puteva. Tada pacijenti osjećaju jak bol na prednjoj strani vrata koji se širi prema viličnom uglu, odnosno prema ušima, najčešće sa jedne strane vrata. Kad nam takav pacijent dođe u ordinaciju, ne dozvoljava nam ni da mu palpiramo vrat, a pogotovo kad pokušavamo ultrazvuk da mu uradimo, izazove mu nelagodnost i izrazit bol, pa se oni onda žale na to. Pored toga javlja se otok na vratu i povišena tjelesna temperatura, tako da su i u laboratorijskim nalazima i parametri upalni povišeni.
Mogu se javiti simptomi hipertireoze tu, međutim, to je najčešće, da kažem, prolaznog karaktera. U pojedinim varijantama moramo nešto da uključimo beta blokatore, da smanjimo to lupanje srca i njihov osjećaj, a poslije toga, znači, poslije tog nekakvog vremenskog perioda žlijezda ulazi ili u stanje mirovanja, pa ponovo radi kako treba ili ode ono suprotno stanje, onu nekakvu trajnu hipotireozu. Taj bol kupiramo najčešće analgeticima, paracetamol, brufen, najčešće tako, da kažem, lako prolazi, međutim, u pojedinim varijantama javljaju se, nažalost, i komplikacije, pa mora da se uključi kortikosteroidna terapija. Moram vas pitati, s obzirom da često čujemo te hormone štitne žlijezde da su povezani sa trudnoćom, zbog čega je važno da svaka majka, svaka zapravo ne majka, nego sva ona žena koja planira, svaka žena koja planira trudnoću, ali i ona majka koja želi drugi ili treći u trudnoću da ostvari, zbog čega je važno da se ipak urade ti hormoni ako je bilo kakvog poremećaja bilo ili zbog čega je inače važno da svaka žena koja planira trudnoću ili majka koja planira da ostvari naredne trudnoće treba da uradi hormone? O reproduktivnom zdravlju i uticaju štitne žlijezde na reproduktivno zdravlje se može jako puno pričati. Može da nastane problem da žena koja planira trudnoću ne zna uopšte da ima nekakav poremećaj rada štitne žlijezde, trudnoća se ostvari i nažalost dođe do pobačaja. Može se desiti da žena koja planira trudnoću ima normalan opseg TSH tih vrijednosti, ali ne može nikako da ostvari trudnoću. Kod hipotiroidnih pacijentkinja koje planiraju trudnoću može se desiti da dođe do poremećaja menstruacije, da dođe do izostanka ovulacije, do infertiliteta i steriliteta. I zato je jako važno da se proviri hormoni, odnosno stanje štitne žlijezde prije planiranja trudnoće. Ja obično svojim pacijentkinjama koji su na terapiji kažem ukoliko planirate trudnoću, vidjet ćemo se prije tog planiranja čisto da se ponovi kakav je nivo hormona u organizmu. Međutim, može se desiti da se i trudnoća ostvari, a da se slučajno otkrije povećani hormoni, odnosno poremećeni hormoni štitne žlijezde, neophodno je da se odmah javite svom ljekaru, da se terapija uključi. Terapija mora ići tokom čitave trudnoće i ona neće prouzrokovati nikakve štetne posljedice ni po majku ni po plod. Mi pacijentkinje koje uzimaju terapiju za štitnu žlijezdu gledamo otprilike jednom mjesečno, povećavamo dozu lijeka koliko je potrebno jer svaka bebica sebi uzima onoliko koliko je potrebno njoj za normalan rast i razvoj. Naravno, majka i dobija malo nešto na tjelesnoj težini, pa je neophodno da se doze povećavaju. Ono što može da nastane ukoliko se terapija ne uzima jesu niz komplikacija koje prate i samu bebicu i samu majku, pa se može desiti preeklampsija, odnosno povećan krvni pritisak u trudnoći kod majke, zatim abrupcija posteljice, odnosno prerano odljepljivanje posteljice kod majke, mogu se desiti anemije, znači izraženo postpartalno krvarenje poslije poroda. Kod beba mogu biti jako niska porođajna težina, nepravilan rast i razvoj i mnogobrojni defekti. I zato bih naglasila da je zaista veoma bitno da ili izregulišete svoj nivo hormona prije toga ili ako ostanete trudni, momentalno da se javite ljekaru da se i taj dio provjeri. Evo, često čujemo kada govorimo o bilo kakvoj bolesti i pozivaju nas uvijek da uradimo samo pregled. Koliko je bitan samo pregled kada govorimo o štitnoj žlijezdi? Šta mi to možemo da uradimo za svoje zdravlje kada govorimo upravo o štitnoj žlijezdi? Pa pazite ovako, znači teško da će osoba koja je laik moći sama sebi nešto napipati na vratu. Znači moći će vidjeti, na primjer muškarci kad se briju ili žene kad se šminkaju, mogu da uoče nekakve promjene u smislu da je nešto vrat otečen ili već kod velikih čvorova koji su nekih 3-4 cm mogu ih sami uočiti. Međutim, ipak tu su ljekari koji znaju to malo bolje uraditi nego obični laici. Znači pacijent bi trebao kad bilo šta primijeti na sebi ili nekakav simptom da sumnja da postoji bilo kakvo oboljenje štitne žlijezde kod njega da se javi na pregled. Obično ide palpacija da se vidi znači oblik otprilike da se vidi da li se nešto pipa na samoj štitnoj žlijezdi, nekakvi čvorovi i ide obično i pregled vrata da se pipa da slučajno nisu nekakvi limfni čvorovi ili limfatici uvećani na vratu. Zanima me kada govorimo s obzirom da je kod nas u toku masovna vakcinacija, što možemo da savjetujemo osobama koje imaju bilo kakav poremećaj rada štitne žlijezde? Pa obično pacijenti pitaju vezano za vakcinaciju. Ono što ja svima preporučujem jeste da se vakcinišu. Nijednom pacijentu ne sugerišem koji tip vakcine treba da primi. Oni koji su primili nisu se javili da su sad imali nekakvih izraženih tegoba. Obično pacijenti koji imaju Hashimoto tiroiditis i to izolacijalno
izolovan Hashimoto tiroiditis su oni koji zaista bi trebali da se vakcinišu. Međutim, ukoliko uz Hashimoto tiroiditis ima nekako drugo autoimuno oboljenje prisutno, neophodno je da konsultuju ljekare koji ih vode tu. Znači, ono što bih napomenula jeste da ne postoji kontraindikacija za primanje vakcinacije kod bilo kakvog pacijenta koji imaju neki tip oboljenja štitne žlijezde ili ako uzimaju hormonsku terapiju. Znači, bilo kakva vakcina je bolja nego da ne primite ni jednu vakcinu. Ja sam svoj doprinos dala, tako da onog momenta čim su vakcine bile dostupne u kliničkom centru, ja sam je primila. Iz razloga zato što vjerujem u medicinu i vjerujem u vakcinu, danas neke bolesti ne bi bile iskorijenjene da nije bilo vakcina. Tako da smatram da svako od nas bi trebao da se vakciniše. Ja ti nam samo još kratko pojasnite šta je zapravo taj Hashimoto sindrom. Često ga spominjete, pa da. Evo i da naši gledalci budu upoznati. Hashimoto tiroiditis je jedno autoimuno oboljenje, znači hronično oboljenje štitne žlijezde, kada štitna žlijezda, sam organizam stvara antitijela protiv sopstvenih ćelija štitne žlijezde, razara štitnu žlijezdu, štitna žlijezda postaje prožeta upalnim ćelijama i postaje hroničan izvor infekcije u samom organizmu. To je jedno oboljenje koje je genetski najčešće predisponirano. Često je vezano i za druga autoimuna oboljenja, tako da se uz Hashimoto često javljaju ili vitiligo ili diabetes mellitus tipa 1, sistemski eritemski lupus, celijakija i ostale bolesti. Kao i kod drugih autoimunih oboljenja, tačan razlog nastanka se ne zna. Pretpostavlja se da su genetski faktori i faktori okoline, odnosno nekakav izraženi emocionalni stres, intenzivni period gladovanja ili obična bezazlena nekakva upala grla mogu da budu vanjski okidači da se tako nešto desi. Opet tu nešto češće oboljevaju žene nego muškarci. Kod muškaraca, nažalost, ako ima Hashimoto i ako su tu udružene nekakvi druge ciste i čvorovi na štitnoj žlijezdi, može da se desi da to ode u karcinom štitne žlijezde. Ono što je jako važno da se on može tretirati lijekovima ako se otkrije na vrijeme, međutim, nažalost, mnogi pacijenti se oglušuju na bilo kakve simptome i najčešće se nama tek jave na pregled kad je to daleko uznapredovalo. Da. I evo možda samo jedna poruka za kraj, savjet našim gledaocima. Savjet gledaocima da uspore, da ponekad u životu trebaju da kažem da povuku ručnu, trebamo da vodimo računa o svom zdravlju zato što niko nam to zdravlje ne može nadoknaditi, nažalost. Štitimo sebe, čuvajmo svoje zdravlje i onda će naše zdravlje štititi i čuvati nas. Doktorka, hvala vam što ste bili gošće jutarnjeg programa. Hvala i vama, Darijana.